Prostornim planom Tuzlanskog kantona koji je nedavno usvojen bitno je povećana površina planirana za poslovne zone. Intenzivno se radi na izmjenama legislative i regulative koja definiše poslovni ambijent. U tom smjeru su poduzete aktivnosti u cilju transparentnije raspodjele javnih sredstava. Utvrđeni su jasni kriteriji koji objektiviziraju procese raspodjele sredstava iz javnih fondova, čime je sam proces pružanja podrške kako privredi tako i lokalnim zajednicama mnogo transparentniji i objektivniji. Kazao je premijer Hodžić, dodajući da to nije kraj i da vlada svakodnevno razmišlja o novim projektima koji će doprinijeti stvaranju povoljnije poslovne klime i otvaranju novih radnih mjesta. U tom smislu razgovor je o novim investicijama i stvaranju boljeg ambijenta za privlačenje stranih investicija i otvaranje novih radnih mjesta su uvijek dobrodošli, kazao je premijer Hodžić. Predstavnici udruženja Galijašević i Suljić istakli su želju da potaknu domaće kompanije i lokalne zajednice u poboljšanju saradnje bosansko-hercegovačke i njemačke privrede. Imajući u vidu dugogodišnje radno iskustvo i saradnju sa njemačkim kompanijama kao i opredjeljenje njemačke privrede da svoje distributivne lance osigura na području Europe i regiona, smatramo da možemo pomoći našoj privredi da iskoristi ovu šansu, kazao je Galijašević. S tim u vezi za 21. oktobar u Tuzli je planirano da se udruženje predstavi kompanijama i privrednim subjektima na području naše kantona. Biće to prilika da privrednici prezentuju svoje mogućnosti, potrebe i ponudu, a što bi trebalo doprinijeti stvaranju kvalitetne privredne mreže, ali i podloge i platforme za strane investicije. Planirana je i panel diskusija o stvaranju ambijenta za investiranje u Bosnu i Hercegovinu. Mi smo već započeli razgovore sa rudnikom Greka o nekim prostorima ili, da kažem, zemljištem, i to ćemo održati do 21. da možemo ponuditi. Ovo ministarstvo ima ideju da se iskoristi jedan prostor, zemljišni prostor, ima i stambena zgrada, zemljišni prostor u rudnika Bukinje, gdje bi napravili kantonalnu poslovnu ili privrednu zonu. Zašto su oni zainteresovani? Rekli su, odmah su naznačili da privrednici koje bi oni doveli iz Njemačke, to su velike firme i koje zahtijevaju odmah veliko zemljište, 100 duluma, ne ono dulum, dva velike, i naravno koje bi zapošljavali mnogo radnika. Da omladina ostane ovdje, da ne ide tamo. Njima se isplati da plaćaju našu omladinu ovdje malo bolje, a i nama, naravno, je važno da omladina ostane ovdje. Ovom prilikom hvala vam na tome što imam priliku da pozovem privrednike svi djelatnosti da se spreme za 21. oktobar, da se pojave na panel diskusiji. Premijer Hodžić te ministri za financije Vedran Lakić i za privredu Mevludin Hodžić pozdravili su ove aktivnosti, te će u narednom periodu i vlada animirati privrednike iz Tuzlanskog kantona da prisustvuju ovom događaju i uključe se u buduće aktivnosti udruženja.